Novinska agencija Republike Srpske Srna obilježila je 27 godina postojanja i slavu blagovijesti. Osnovana je u Palama odlukom Narodne skupštine tadašnje Srpske Republike BiH kao Srpska novinska agencija Srna, a 2008. dobila sadašnji naziv. Agencija je tokom skoro tri decenije rada i razvoja uspjela da odgovori na visoke zahtjeve profesije i postane oslonac svim medijskim kućama na području Srpske, ali i van nje. Srna je u prošloj godini objavila više od 105.000 vijesti, odnosno 280 dnevno, što je najveći broj vijesti u istoriji agencije. Srna ima više od 250 korisnika svojih informativnih servisa i taj trend je u porastu. Očekujemo ove godine da dostignemo i broj od 300. Od prošle godine u upotrebi je i komercijalni servis Srne. Gotovo sve RTV kuće su pretplatnici Srne. Znači, među korisnicima su sve medijske kuće u zemlji i regionu.